Svečanim uručenjem ugovora građanima Pirota koji su prošli konkurs nastavljena je realizacija mera energetske efikasnosti u okviru projekta Čista energija i energetska efikasnost za građane Srbije za prošlu godinu. Krajem prošle godine ministarka rudarstva i energetike Dubravka Đedović-Handanović uručila je prva 102 ugovora. Ukupno je po konkursu za 2023. godinu 276 ugovora, iznos koji je opredeljen od strane države 44 miliona sa sredstvima koje ulažu naši sugrađani, vrednosti investicije negde oko 90 miliona dinara. Nakon ovog potpisivanja i ovaj deo sugrađana kreće u realizaciju ovih mera, očekujemo da ove mere budu realizovane negde do kraja leta. Grad Pirot od 2021. godine kroz sprovođenje mera energetske sanacije sarađuje sa nadležnim ministarstvom i iz godina u godinu izdvaja sve veća sredstva za mere energetske efikasnosti. Miloš Colić, zamenik gradonačelnika, kaže da je ovaj projekat za grad važan jer je on u skladu sa svim ostalim projektima koji imaju za cilj zaštitu životne sredine. Trošit ćemo manje energiju, samim tim će naša životna sredina biti čistija i zdravija. Sa druge strane, računi naših građana će biti manji. I na kraju grad će svakom novom fasadom, odnosno stolarijom, biti sve lepši i lepši. Pored ovog programa zdrave životne sredine, kada dodamo projekat, veliki projekat gasifikacije, isto toliko veliki projekat postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, projekat kompostiranja otpada, primarne selekcije, sekundarne separacije, odnosno celokupnog cirkularnog upravljanja otpadom, verujem da će Pirot biti jedan od prvih gradova u Srbiji, odnosno da već jeste, koji ispunjava norme zdrave životne sredine kao i sve visoko razvijene zemlje u Evropskoj uniji. Mi ovim nećemo stati, nastavljamo dalje sa realizacijom ovih kapitalnih projekata za nas, koji će nam, jel tako, poslužiti da u skladu sa zdravom životnom sredinom planiramo razvoj našeg grada. Za nekoliko dana biće potpisan ugovor o nastavku realizacije ovog projekta za 2024. godinu, ističe Ivković. Iznos sredstava koje će dobiti grad od strane ministarstva je 22,5 miliona, a grad će opredeliti 15 miliona, ukupno znači 37,5 miliona. A mere koje će biti obuhvaćene i ovim konkursom su sve one mere koje su bile obuhvaćene i u konkursu za 2023. To su pre svega mera zamena stolarije, mera izolacije fasade, nabavka solarnih panela za proizvodnju električne energije, kolektora za sanitarnu toplu vodu, grejnih tela, izrada projektno-tehničke dokumentacije i ono što u ovom trenutku imamo kao naznaku da i za onu meru koja prošle godine nije realizovana, a zato što se nije ni jedan privredni subjekat javio, a to je mera izolacije tavanice, znači imamo naznaka da će neki privredni subjekti da se jave, tako da će naši sugrađani imati mogućnost da sve te mere iskoriste i mogućnosti, znači da svoje objekte energetski saniraju. Ivković očekuje da će novi konkurs za 2024. za zainteresovane građane biti raspisan početkom ili sredinom juna.